Poštovani ljubitelji sporta, dobroveče, dobrodošli u novo izdanje Meč Lopte. Dosta materijala smo vam pripremili u toku emisije. Mi ćemo na samom početku našeg izdanja Meč Lopte razgovarati o jednom sportu o kojem nismo imali toliko prilike da pričamo u proteklom periodu. To je kickboks. Znate, za dve nedelje očekuje jedno prvenstvo u Kruševačkoj hali sportova. Pa tim povodom razgovaramo sa našim današnjim gostom, Markom Gerunom, trenerom kickboks kluba. Dobroveče, dobrodošli. Sljedeće nedelje, znači 17. aprila u Kruševačkoj hali sportova, vi prvi put organizujete jedno veliko takmičenje u kickboksu. Možemo malo više da kažemo šta će to naši sugrađani imati prilike da vide u hali sportova. Pa zapravo to nije prvo takmičenje u Kruševcu. Mi smo prošle godine isto aprila meseca prvenstvo centralne Srbije održali, a tad je bilo baš ono doba jeka korone i mi smo tu u ekonomskoj školi pravili bez publike, tako da nije ni medijski mnogo bilo propraćeno, niti publikom. Sada organizujemo prvenstvo, isto centralno prvenstvo centralne Srbije. Low kick je disciplina. Radi se 17. aprila, zdravlje Bože, u hali sportova. Biće preko 100 učesnika, 15 klubova. Znači, kada kažemo centralna Srbija, naša savez, kickboks savez Srbije je podeljen na prvenstvo centralne Srbije i prvenstvo Beograda, koje obuhvata Vojvodinu i timove iz Beograda, tako da će ovdje učestvovati timovi od Novog Pazara, Kosovske Mitrovice, pa gore, zadnja, da kažem, severna tačka je UB. Kažemo sad, takmičenje se izvodi u low kicku, šta, možemo to da približimo malo, da. Kako je to, šta je ono što svaki građanin koji bude došao da gleda, sigurno i u prethodnom periodu smo imali iskustva da ljudi vole da gledaju boks, kickboks, i tako dalje. Šta je to ono, kakve tu borbe mogu da očekuju? Pa, prevashodno, znači, taj kickboks koji mi radimo, to je amaterski kickboks koji je i olimpijski sport od naredne olimpijade. On se radi sa zaštitom na nogama i kacigom, naravno zaštitnom gumom, i on je sastavljen iz više disciplina. Znači, tu ima K1 disciplina gde ima udarci kolenom, low kick disciplina, to je klasičan kickboks, full kontakt koji se radi u pantalonicama, i neki isto specifični udarci ima u svemu. Mi sad radimo baš tu low kick disciplinu i eto, uzeli smo tu učešće da organizujemo u Kruševcu. Nadam se da će dobro da prođe. Mi ćemo pričati sad o onim takmičenjima koje ste imali, ali na ovom takmičenju, kako smo malo pričali, imate za cilj da pustite većinu vaših vežbača, takmičara koji treniraju. Da, pa s obzirom da smo ograničeni finansijski kao i drugi sportovi, i kad se ide negde na stranu, kad se putuje, uglavnom izaberemo koji su trenutno najspremniji, i to je 4-5 učesnika. Meni je žao što to uvek ne može da bude na većem broju. Sada jednostavno dajemo priliku svima, jer su svi stvarno zadnjih mesec dana dobro treniraju i sigurno ćemo 15-16 učesnika imati. Znači, bukvalno i početnici će imati priliku da se oprobaju u tome i ovi iskustvi imali. To će trajati tako celog dana? Da, to će, još nemamo zvanično od Saveza kako je vremenski raspored, ali od 11 ujutru do 7-8 uveče, ono, eliminacije, popodnevnim časovima, finalne borbe i tako. Koliko traje jedan kickboks meč? Ovaj amaterski koji mi radimo, 3 runde po 2 minuta, za starije uzraste, a pioniri 3 runde po minut i po. I kako su očekivanja? Pa mi stvarno, znači, i van mojih očekivanja su ovi rezultati koje smo do sada ostvarili, jer smo relativno nov klub, ovo je godinu i po dana možda učešća u tim takmičenjima, i stvarno i drugi iznenađujemo kada smo naspram njih. Ne očekuju takav otpor i ne očekuju ove rezultate. Mi smo pratili vaše rezultate, Senta, Pirot, Kraljevo. Sad ove godine. Da, početkom ove godine i sa svakog takmičenja ste došli sa nekom medaljom. Da. Imali smo Pirot, isto prvenstvo centralne Srbije početkom godine, ali K1 disciplina, tu smo sa 6-7 medalja. Imali smo Kraljevo, to je bilo Evropski kup, Serbian Open, to je stvarno bilo preko 13-14 zemalja i tu smo sa 3 učesnika izašli, 2 medalje smo imali, to je jednu zlato i najbolji pionir turnira. I imali smo jednu državnu u Senti, stvarno smo fenomenalno prošli, nas šestorica je bilo i svi su osvojili nešto. Šta je to onda tajna tog treninga koji vi držite kickbokserima? Tajna treninga je pa samo rad, jer znaju ti momci koji treniraju kroz šta sve prolaze, tako da isplati se pustiti ih da probaju.
Sad smo pomenuli momke, ja sam, koliko sam pratio, vidio da ima i devojke neke koje osvajaju medalje. Da, ja sam sad pogrešio, naravno, imat ćemo i na ovom u Kruševcu 3-4 devojke koje će se takmiče, a imamo već 2-3 koje su standardno u toj takmičarskoj. Da li se razlikuju treninzi za momke i za devojke, pošto uvek ima taj stereotip, pre svega za futbolom, da kažu da ženska deca, najčešće roditelji tako kažu, to je grup, sport i tako dalje, kako je što se tiče kickboksa? Pa ja nisam bio u početku za žensko da se bavi time stvarno, ali kroz te treninge vidim da oni čak i više želji i više, nekako su mnogo energični u tom. Kod nas nema, ima razlike između početnički grupi i takmičarskoj. U takmičarskoj grupi se trenira i cura koja se takmiči i radi sa muškarcima, radi sparinge, radi sve. Tako da kad dobije batine od nekog od 100 kila, kad izađe sa svojim vršnjakinjom, e zato je to i uspeh kod njih što se tiče medalja. Znači, vaši treninzi su podeljeni na početne neke grupe i na takmičarske i sigurno se razlikuju u načinu treninga. Kad sam rekao batine, malo je ružno zvuči, ali, na primjer, početnička grupa stvarno može i rekreativno neko da dođe kod nas u klub da trenira, jednostavno nema potencijala ili nema želje za takmičenjem. Zna se šta se radi. Radi se na tehnici, na uvežbavanju udaraca, na samopouzdanju, na fizičkoj spremi. Znači, nije potrebno. Ja, na primjer, ako želim da se bavim rekreativno, neću imati, ne želim kontakt ka glavi. Znači, može kako god žele da se opredele, ali tačno se vidi ko je na čemu. To sigurno znači pre svega devojkama sutra dan u nekoj samoodbrani, je li tako? Pa, slažem se, više u samokontroli. I opet je Kruševac manji grad i kad se čuje trenira tu, trenira to, drugačije. Ono najčešće pitanje koje se uvijek postavlja onima koji ne prate mnogo to, koja je razlika između kickboksa i boksa? Pa razlika je u tome što se kickboks radi ručno-nožnim tehnikama, a boks ručnim. Kickboks sadrži sve ručne udarce iz boksa i nožne udarce iz vate i neka mešavina toga je kickboks. I ja bih sada da se vratimo samo ovo sa početka razgovora u nedelju. Znači, to su više kategorija koje su obuhvaćeni, ima i uzrasne kategorije, je li tako? Tako je, mi imamo takmičara od pionira, to je 11 godina do seniora, znači to je 19+, može i do 40 godina. I šta biste vi preporučili, hajde ovako da kažemo na samom kraju našim gledalcima, šta je to ono što mogu da vide i da ono najbolje što kickboks pruža u nedelju? Da li je to seniorsko ili... Pa prevashodno treba da dođu da vide jer je ovo, ajde da kažemo po prvi put opet nevezano za ekonomsku prošle godine, da u Kruševcu uopšte postoji kickboks i turnir i prvi put da kickboks jedan klub kao naš Car Lazar, da je učesnik na tim državnim prvenstvima, ima svašta da se vidi. Znači svašta da se vidi, naravno pozitivno i stvarno bih pozvao to više naroda da dođu, da proprate. To će celog dana trajiti, verovatno ne mogu celog dana da sede, ali da dođu, da vide, lep je to plemenit sport. To sigurno neće se desiti nešto ekstremno, da će biti neka povreda, kažete, oni imaju zaštitu. Pa evo sad koliko, mi smo godinu i po dana, stvarno nije se desio, mislim, kao i u svakom sportu, i u futbolu da trči pa može da povredi nogu, ali stvarno nije bilo većih povreda koji bi ga posao udaljilo od treninga. Naravno, nekih hematomčića na nozi ili nos, ali to je sve nešto prolazno. Mi se nadamo da će to proći u najboljem redu, mi ćemo to ispratiti i nadam se da će momci i devojke koji budu najuspešniji doći kod nas u emisiju naredne po završetku tog turnira i da ćemo onda pričati mnogo više o samom tom spektaklu. A šta je ono što nakon toga očekuje vaš klub? Da li ima još neka prvenstva? Imamo još... Početkom maja imamo isto evropski kup, on se održava u Beogradu, Beograd trofej se zove, tu ćemo izaći sa 4-5, ono da kažemo, najspremnijih članova i imamo kraj maja isto državno prvenstvo u low kick disciplini, ne zna se još uvek gde, i tu jenjamo malo, spuštamo tempo i zdravlje Bože od oktobra nastavljamo drugi deo sezone. Mi vam želimo puno sreće i vidimo se po završetku toga. Hvala. A u nastavku emisije mi ćemo vidjeti kako je bilo na takmičenju u Čačku sportskih igara mladih. Odbojkači i odbojkašice su predstavljali Kruševac. Uspjeli su u odbojci na pesku da se plasiraju na državno finale, pa da vidimo kako je to bilo u Čačku. Sportske aktivnosti u okviru Dunav osiguranja sportskih igara mladih nastavljene su održavanjem regionalnih finalnih turnira u odbojci i odbojci na pesku. Prvi domaćin mladim Simovcima bio je Čačak.
U sali u Preljini, pored Čačka, igrale su se odlučujuće utakmice za plasman na državno finale i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Prvi su dalji plasman izborili dečaci Kneginje Milice iz Trstenika, koji su u finalu bili bolji od svojih vršnjaka iz Kruševca. Kod devojčica zasluženo su plasman na završnicu Dunav osiguranja sportskih igara mladih izborile članice Sloboda S iz Čačka, koje su sa 2-0 savladale svoje sugrađanke iz Borca. Utakmice u odbojci na pesku igrale su se na terenima Mladost. Priliku da zaigraju na državnom prvenstvu dobile su dve prvoplasirane ekipe. U muškoj konkurenciji bili su to dečaci iz Kruševca, pa su ekipe Napretka 1 i Napretka 2 ostvarile plasman na državno prvenstvo. Kod devojčica na državnom finalu gledat ćemo pobjedničku ekipu Ukijeve Dece iz Čačka i drugoplasiranu ekipu iz Priboja. Sportske igre mladih su najveća manifestacija amaterskog sporta za decu i omladinu na ovim prostorima, čiji je osnovni cilj promocija zdravog načina života i prijateljstva i spajanje dece regiona. Igre se istovremeno održavaju u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Srbiji. Pobjednici državnih finala sredinom avgusta tradicionalno idu na mini letovanje i druženje u Split. Prelazimo sada na fudbalske teme. U Superligi Srbije fudbaleri Napretka ni u osmoj utakmici u ovoj godini nisu uspjeli da zabeleže pobjedu. Na utakmici u Novom Pazaru čak nisu uspjeli da dođu ni do boda. Izgubili su 1-0, pa da vidimo kako je to bilo u Novom Pazaru. 23 Milan Spremo, 33 Saša Marjanović, 37 Nemanja Kojičić, 42 Nemanja Krstić, 44 Uroš Rašković, 88 Đorđe Jovanović, 2 Nikola Vlajković, 5 Mirza Delimeđac, 6 Jasmin Trtovac, 8 Sejan Islamović. Yeah!
Čestitam Pazaru na pobedi, bili su bolje ušli u utakmicu prvo poluvreme, mnogo bolje od nas, mnogo agresivniji, postigli gol. Mi smo dali neku reakciju u drugo poluvreme, ali to nije bilo dovoljno da okrenemo rezultat. Kažem, razloge poraza vidim u našem izuzetno slabom izdanju prvo poluvreme. Svaku utakmicu igramo pred velikim imperativom, u svakom moramo da uđemo da pobedimo, dobro to radimo, prvo poluvreme smo dobro ušli zaista, imali smo još dve šanse iz koje smo morali da damo još jedan gol, nije se to desilo, drugo poluvreme naravno Napredak je jedna odlična ekipa, jedna od boljih koja je gostovala kod nas i mi smo grčevito branili i sačuvali, gde su momci dali svojih, ajde da kažem stvarno, mnogo više od maksimuma, ja im čestitam na tome, Napretku želim dalju sreću u daljem toku prvenstva. Videli smo kako je to bilo u Novom Pazaru, a fudbaleri Napretka u posljednjem 30. kolu Superlige i dalje imaju sve u svojim rukama. Oni u duel sa Metalcem dočekuju na 8. poziciji sa 34 osvojena boda i pobedom bi sigurno obezbedili učešće u play-offu, iako nisu zabeležili ni jednu pobedu u dosadašnjem delu nastavka Superlige u tih 8 utakmica koje su već odigrane. Utakmica sa Metalcem se igra u ponedeljak u 16 časova na gradskom stadionu u Kruševcu i tom pobedom fudbaleri Napretka bi sigurno sve ove loše rezultate uspeli da obrišu i nastavili bi takmičenje u play-offu. Ukoliko ne zabeleže pobedu, očekuje grčevita borba za opstanak u play-outu, ali svi se mi nadamo da će uz pomoć publike i pružiti dobru igru i da će doći do te pobede čim bi ispunili cilj u ovoj sezoni. A fudbaleri Trajala su proteklog vikenda bili slobodni. Oni su trebali da igraju sa Dinamom iz Vranja, ali pošto je ta ekipa odustala, oni nisu imali takmičenje, to je prvenstvenu utakmicu u okviru Srpske lige Istok, već su odigrali kup utakmicu Fudbalskog saveza Rasinskog okruga, gde su savladili ekipu Mačkovca sa 8-0. Pa da vidimo kako je to bilo na toj utakmici. Sportski centar Borac iz Bivolja, poštovani gledalci, dobroveče. Pratit ćemo meč osmine finala Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga između Trajala sa vaše desne strane u žuto-crnoj opremi i ekipe Mačkovca. Trener Živojin Vidović izvršuje nekoliko izmena, pre svega na golu je sada Veljko Marković, zatim tu je Ilija Matejević, Ognjen Jović, Stefan Golubović, Ivan Dragićević, Filip Krstić, Igor Savić, Nikola Milošević, Dušan Punoševac, kapiten Igor Petrović i Predrag Pavlović, rezerve Jovanović, Pecić, Jovičić, Milosavljević, Sokolović, Nikolić i Ružić. Pored Živojina Vidovića tu su Bojan Marjanović i Miljojko Gošić. Mačkovac u plavo-beloj opremi, na golu Lazar Šućur, zatim Petrović, Kezunović, Đopalić, Šoški, Cavković, Zdravković, Stevanović, Saša, kapiten ekipe, Marko Spasović, Bacić i Stojljković, samo tri rezerve, Stanojlović, Milić i Veljković, šest stručnog štaba, Saša Spasović, trener Negovan Sojkić. Okupilo se oko 50-ak gledalaca, pod reflektorima se igra meč, dao je sudija znak za početak meča osmine finala Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. U 21. kolu, naredne one tamo nedelje, Trajal gostuje Jagodini, a što se tiče tabele, da ispratimo ovaj napad Trajala, prilika za 1-0, Dragićević i pogađa Dragićević. Treći minut utakmice, 1-0, vodi Trajal golom Ivana Dragićevića. Samo da završim priču, Trajal gostuje Jagodini, a što se tiče tabele, Trajal i budućnost imaju po 42 boda u Srpskoj ligi. Da upišemo treći minut. Ivan Dragićević je bio uspešan. Treći minut, 1-0. Nemoćan je bio Lazar Šućur. Ovde je Vinogradar primio 17 golova
Vidjet ćemo koliko će Mačkovac. Mateviću, ide Matević u prazno. Imali 2-0 Savi, Čutira Savi, Dragićević i Pavlović 2-0. Sedmi minut utakmice, dobra kontra fudbalera Trajala. Predrag Pavlović je povisio rezultat na 2-0. Kažem, veoma ozbiljno shvataju fudbaleri Trajala ovakve utakmice i zaista ne treba im ništa zameriti. Prošli put, kažem, Vinogradar je primio 17 golova, ali ne gledaju to gumari, igraju svoju igru i njima nije lako, zaista. Žele da se rasterete na ovoj utakmici. Primili su gol u Leskovcu u poslednjoj sekundi utakmice. Nije to baš dobro, ali to je sport. Lopta prema Saviću. Šutirao je. Savić dobro zamisao, sve je bilo dobro, ali pravo ruke golmana Šućura. Mačkovac igra u prvoj okružnoj ligi. Izgubili su loptu, prilika za Golubovića. Golubović, odličan šut. Dejović trči tamo, Savić trči i Dragićević. Koga uposliti? Dragićević, prilika. I brani Šućur. Milošević. Nismo dugo videli Golubovića. Ide Golubović, Golubović u prazno. I očigledan je Denesterac. Da, znak. Pavlović. I siguran Pavlović. 3-0 vodi Trajalo. Peti minut utakmice. Maksimalno ozbiljno, maksimalno privrženi današnjem meču, današnjem protivniku, bez obzira o kome se radi. To je na svojoj koži osetio i Vinogradar kada je primio 17 golova. Baš ovde na ovom stadionu. Kažem, u pravom trenutku je stigla ova utakmica, jer Igor Petrović prema Krstiću, traje napad, Dragićević, nema ofsajda i kakva odbrana Šućura. Prilika za Mačkovac da šutira. Lopta do Šoškića i prvi šut. Jović. Dragićević pogađa efektno. Ivan Dragićević. U desni gornji ugao, efektan pogodak. 4-0 vodi Trajal. 33. minut utakmice. Pravo merilo snaga na terenu. Dobro je i za Dragićevića što postiže već drugi gol i onda se malo razigra. Došao je kao napadač da daje golove za Trajal u ligi. 4-0. Savić, ima li gola? I neverovatno. Neverovatno šta je odbranio golman Šućur, šut Predraga Pavlovića. Gleda sudija Pršić u svoj sat. Svakog trenutka očekamo kraj prvih 45 minuta. To se dogodilo u ovom trenutku, poštovani gledalci, nakon prvih 45 minuta. Trajal vodi protiv Mačkovca sa 4-0. Dvostruki strelci bili su Ivan Dragićević i Predrag Pavlović. Javit ćemo se nakon početka drugog poluvremena. Poštovani gledalci, ovog trenutka počelo je drugo poluvreme. Meč osmine finala Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga, stručnog štaba, Saša Spasović, trener Negovan Sojkić. Napada Mačkovac. Šutirao je Stevanović, blokirala odbrana Trajala. Liniju odbrane na nekih 16 metara, ubacivanje
Lopta je prošla golmana Markovića. I dalje traje napad Reala, prilika za peti gol. Nikolić, Golubović. I pogađa Golubović. Efektan pogodak Golubovića. 5-0 vodi Real. Čestitaju Goluboviću i Nikoliću. ...58. minut utakmice. ...5-0. Krade loptu Jovičić, ide Jovičić, prilika za Jovičića i šteta. Stiže Dragićević, ima li povratne? Ima. I taj skor se povećava. Ko bi drugi nego Golubović? Ko bi drugi nego Golubović? 67. minut. 6-0. Dobro je ovo ispratio Ivan Dragićević. Nije se predao. Pogrešio je tamo igrač. Mačkoca, mislim da je bio Stojiljković u pitanju. Na pravom mestu bio je centarfor, čak četvorica, petorica mladih fudbalera Reala igraju. Dragićević fudbalski je šutirao. Matejević, koga uposliti. I pogodak, 7-0, Dragićević, lepa akcija. Golmana Mačkovca da tamo prema brzonogom Peciću ide Pecić, prilika za gol i baš tako Golubović. Golubović, 81. minut utakmice, 8-0. Prati ovo Golubović, 17 Vinogradaru i 8 u Mačkovcu, za sada 25 ukupno. Prevalila je lopta Milića, prilika za Nikolića, Nikolić, ide Nikolić, trojicu, četvoricu. Prema Jovičiću, ima Jovičić dovoljno vremena, ima li gola? Ne. I ovog trenutka sudija Pršić označuje kraj utakmice, aplauzi za jedne i za druge. Real odlazi dalje, odlazi među 8 najboljih ekipa u Fudbalskom savezu Rasinskog okruga. Dosta golova smo videli, dosta lepih akcija, prilika kontranapada. Sportski pozdrav na sredini terena i jednih i drugih. Posle 2-2 u Leskovcu, prava utakmica za stručni štab i za fudbalere. 8-0, videli smo 8 golova Bojane. Ekipa je profesionalno odradila svoj posao. Pa tako je, smatram da je dobro došla ova utakmica u ovom trenutku posle Dubočice, gde su momci maksimalnim pristupom ušli. Mislim da smo odradili ovu utakmicu na najbolji način, postigli 8 golova i plasirali se u četvrtfinale Rasinskog okupa. Sledi pauza, ne igramo ovog vikenda, sledećeg u Jagodini, veoma težak meč. Pa tako je, ovo kolo smo slobodni zbog ekipe Vranja, sledeće kolo gostujemo opet, imamo gostovanje u Jagodini, jedan ozbiljan protivnik, imat ćemo tu 7-8 dana, 10 da se spremimo i izađemo na Megdan jednoj ekipi dobroj. Mislim da imamo dosta vremena, što sam i rekao, da spremimo i da prelazimo tu utakmicu kao što je i do sada bilo sve. Hvala Bojane. Hvala i vama. Čuli ste očekivanja pomoćnog trenera Bojana Marjanovića u vezi predstojeće utakmice sa Jagodinom, koju Gumer igraju u subotu od 16 časova na gradskom stadionu u Jagodini, a na ruku im je išao i rezultat
proteklog vikenda gde su futboleri Meševa remizirali sa ekipom Budućnosti iz Popovca, pa tako sada ekipa Budućnosti ima bod više od Trajala, ali i utakmicu više, tako da je opet sve u svojim rukama, to jest nogama, futboleri Trajala imaju i samo trebaju da potvrde dobre igre i rezultate da bi na kraju ispunili svoj cilj i bili prvi na tabeli i vratili se u Prvu ligu Srbije. A mi ćemo u narednih par minuta videti kako su mladi sportisti dobili svoje stipendije potpisivanjem ugovora u gradskoj kući, obezbedili sebi da imaju bolje uslove za rad sa svojim stipendijama koji će im sigurno značiti u narednom periodu. Grad Kruševac se kontinuirano trudi da svim mladim ljudima koji postižu izvanredne rezultate bilo čime da se bave izađe u susret, kazala je prilikom uručenja sportskih stipendija Sportskog saveza najboljim sportistima grada, gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović je iskazala nadu da će im one biti podstrek za dalje uspešno bavljenje sportom. Ta deca su vredno i predano radila i na sebi i vežbala, tako da je red da im se na jedan simboličan način odužimo. Inače, grad Kruševac se godinama trudi da stekne dobre uslove i da stvori dobre uslove za sve one koji žele da se bave sportom, bilo da je to rekreativni sport, bilo da je to neki profesionalni sport, i da omogući da sva deca mogu da postignu odgovarajuće rezultate u skladu sa svojim mogućnostima, ali da zato imaju dobru infrastrukturu da bi mogli, da im ta infrastruktura bude podrška i mogućnost da ostvare one rezultate za koje se spremaju i koje žele da postignu. Tako da je, eto, ovih 25 stipendija ove godine je jedan simboličan podstrek za sve one koji žele da se bave sportom i koji taj sport shvataju ozbiljnije od rekreativnog. U konkurenciji su bila 34 kandidata, a Komisija Sportskog saveza grada Kruševca je odlučila da stipendije za ovu godinu dobije njih 25. Ovom prilikom bi se zahvalio i gradonačelnici i gradu Kruševcu na prepoznavanju i značaju koliko je bitno da se dodele te stipendije deci u vidu nekog stimulansa da bolje rade u buduće. Komisija Sportskog saveza je bilo je prijavljeno 34 sportiste. Sportski savez je formirao komisiju i četiri su bile nepotpune dokumentacije. Od tih 30 odabrali smo 25 koji će u narednom periodu, u narednih 10 meseci, primati po 4.000 dinara. Znači, po jednom na godišnji nivou biće 40.000 dinara po sportisti. Nadam se da će im ovo značiti u daljem nastavku karijera i da budu još bolje da se trude i da im bude motiv više. Među stipendistima su i Branislav Smiljković, koji se stonim tenisom bavi već 8 godina, kao i atletičarka Jana Studimac, koja se bacanjem diska bavi već 2,5 godine. Oboje će stipendije utrošiti za dalje napredovanje u sportu. Zovem se Branislav Smiljković, idem u medicinsku školu, imam 16 godina, bavim se stonim tenisom i ovaj sport treniram već 8 godina. Već 2 godine za redom sam prvak Srbije i nastupam za reprezentaciju, imam nastupe i član sam već 2 godine. I smatrala sam da ću da dobijem stipendiju i znači mi dosta, makar za suplemente, masaže i sve naše te troškove koje sportisti imaju. Stipendije od 40.000 dinara isplaćivaće se sportistima u 10 mesečnih rata. Košarkaši Napretka i vaterpolisti Rasine završili su svoje takmičenje u svojim ligama. Košarkaši Napretka su se pobedom oprostili od druge lige. Oni će naredne sezone nastupati u prvoj regionalnoj ligi, dok vaterpolista Rasine očekuje baraž za opstanak u prvoj A ligi. Oni su završili na predzadnjem mestu na tabeli i u duelu sa ekipom Save i Šapca će se boriti da očuvaju status prvoligaša. A mi sada prelazimo na školski i rekreativni sport. Prvo ćemo pogledati šta su nam spremile naše kolege sa radiotelevizije Brus, koji su ispratili školsko takmičenje u malom fudbalu. Na turniru održanom u Bruskoj hali sportova učestvovale su ekipe srednjih škola i gimnazija iz Aleksandrovca, Varvarina, Trstenika i Kruševca. Sa porukom neka pobedi najbolji, takmičenje je otvorila direktorka Vesna Marinković. Veliko mi je zadovoljstvo da je naša škola, srednja škola u Brusu, danas domaćina okručnog takmičenja u futsalu. Nadam se da ćete uživati u današnjim utakmicama, za koje se nadam da će biti fair play odigrane. Mi smo se potrudili da kao domaćini organizujemo sve što je potrebno
kako bi naši takmičari imali dobre uslove da daju maksimum od sebe kako bi svojoj školi doneli pobedu. A svim takmičarima, studijama i njihovim profesorima želim puno uspeha i neka najbolje pobedi. U finalu takmičenja Bruski srednjoškolci su u uzbudljivoj završnici savladali ekipu Varvarina rezultatom 4:3. Iz pobedničkog tima beležimo utiske golmana Nemanje Markovića i profesora fizičkog vaspitanja Vladimira Kneževića. Finalna utakmica je bila teška za gledati, a kamoli za igrati. Svi smo očekivali u školi, dovoljno publike je došlo da nas bodri i sa svima njima i tolikim aplauzom posle na kraju smo i dogurali do ovde gdje smo stigli. Kakva je atmosfera u ekipi vašoj? Pa atmosfera je odlična. Pre bio je veliki pritisak jer prošle godine smo bili 6. u Republici. Ove godine gledamo da budemo što bolji i na republičkom takmičenju. Prvo da se plasiramo na republičku pa da budemo što bolji. Bilo je dosta dobrih ekipa, dosta dobrih igrača. Mi smo ponovili uspeh iz prošle godine gde smo isto bili prvi na okružnom, gde smo se plasirali na međuokružno i čak smo ovaj bili 6. u celoj državi. Tako da ovo je jedna sjajna generacija. Nadamo se da će da napravimo i dobar uspeh na međuokružnom takmičenju i da ponovimo i da ostvarimo još bolji plasman nego prošle godine. U futsalu za omladinke Kruševačka medicinska škola je u finalu savladala brusku ekipu rezultatom 3:0. O postignutom uspehu profesor Nikola Jovković kaže. Osvojili smo prvo mesto i šta da kažem, stvarno ponosan sam na moje devojčice. Stvarno, tu imamo jedno 3-4 devojke koje se aktivno bave, treniraju u napretku u našem gradu dole. I druge su dale doprinos, jako se ne bave istim sportom, ali uvek su tu da pomogu. Čestito bi organizatoru stvarno na fair i korekte igri, na gostoprinjstvu i Bože zdravlje, nadamo se da ćemo doći sljedeće godine. Inače, prošlogodišnji uspeh Srednje škole Brus značajno je uticao na povećano interesovanje bruskih đaka za futsal i popularnost ovog sporta kod šire publike. U nedelju u Kruševačkoj hali sportova igraće se odbojka. Zadnje kolo druge lige Zapad donese nam utakmicu između Antene i Gračca. To je meč koji ekipi Antene donosi titulu prvaka, tako da će proći u slavljeničkoj atmosferi. Nakon toga se igra finalni turnir pionirskog takmičenja gde učestvuju ekipe Napretka, Sportisima i Tehničara, dok bi za kraj celodnevnog programa u hali sportova bio završen utakmicom zadnje kola druge lige Zapad između odbojkašica Napretka i Tehničara iz Kraljeva. Tako da pozivamo sve ljubitelje odbojke da prisustvuju tim utakmicama, a mi ćemo sada pogledati šta su nam poslale kolege iz Trstenika o domijadi koja je održana u Trsteničkoj hali sporta. Posle pauze od 2 godine, lepo je vratiti se ovakvim dešavanjima i biti domaćin domijade, rekao je Veroljub Ćirković, direktor Doma učenika srednjih škola u Trsteniku. Posle 2 godine zatišja zbog koronavirusa, Ministarstvo prosvete nam je dozvolilo da možemo ponovo da organizujemo domijade, tako da je Dom učenika u Trsteniku danas domaćin za sportska takmičenja košarke u muško-ženskoj konkurenciji, koja se održava u hali sportova, i stonog tenisa, isto u muško-ženskoj konkurenciji, koja se održava u hali sportova tehničke škole. Tu su nam, znači, domovi, tu je tradicionalno regionalno takmičenje zapadne Srbije. Domovi, znači, iz Doma učenika iz Kruševca, iz Aleksandrovca, iz Vrnjačke Banje, iz Kraljeva, iz Čačka, iz Užica, iz Požege, iz Ivanjice, iz Valjeva, Šapca, Vladimirovca. Tako da svi pobednici današnjeg takmičenja koji budu prvi, oni stiču pravo da idu na Republičku domijadu koja se održava u Domu učenika srednje škole Patrijarh Pavle u Beogradu sredinom maja meseca. Ja bih svim učesnicima današnje takmičenje poželao sportsko i fer nadmetanje i da se lepo provedu danas u našem gradu. Ćirković je dodao i da su ovakva okupljenja prilika da vaspitači razmene iskustva o radu, a srednjoškolci sklope mnoga prijateljstva sa korisnicima domova iz drugih gradova, dodavši da su svi zaposleni Trsteničkog doma učenika uložili veliki trud, znanje i energiju da daju doprinos ovom takmičenju. Organizatori kažu i da im je u pripremama za ovakav događaj veliku podršku pružila i sama lokalna samouprava.
Nama je zadovoljstvo da primimo i da održimo regionalnu domijadu Zapadne Srbije. Saradnja sa Domom učenika opštine Trstenik je na visokom nivou i nadam se da ćemo biti pravi domaćini i ugostiti sve učesnike i ljubitelje ovako lepe manifestacije. Cilj ovakvih dešavanja je da se oni između sebe druže zapravo, da uspostave nekakve veze ovi mladi ljudi, je li tako? Tako je, za nas je potpuno nebitno ko će biti pobednik, bitno je da se razvije tu lepo prijateljstvo i neka uspešna saradnja za dalje druženje i uspostavljanje. Nakon dobrih rezultata na regionalnim domijadama u kulturnom stvaralaštvu i sportu, koje se održavaju i u drugim gradovima Zapadne Srbije, najuspešniji sa Trsteničke domijade učestvovaće i na republičkom takmičenju, koje će biti održano u maju u Beogradu. Bilo je to sve što smo vam pripremili u 320. izdanju Meč lopte. Mi se već vidimo narednog utorka.